Taši? Ajde, Teo. Taši, ta-na-na. Ajde. Taši. Taši, Sindo, taši. Ajde, Taši. Teo se obdaj. Ajde, Taši. Teo. Da nas odgovoriš da viš. Na golicu da Taši. Možda se smeješ. Iako stade. I svilena marama. Ajde, Teo, Taši. Teo, ajde, Taši. Ajde, bravo. Ajde, bravo. Ajde, Miša mi rekao da ga snima i što Taši, što odi, da mu pošalje da ga vidi. Teo, ajde do jako. Ajde, ti malo. Teddy. Taši. Znate gore da stimulišete. Ajde ponovo. Ajde, pokaži, čekam što me. Ajde ponovo. Ajde ti. Ajde, se zabio stalno. Ajde. Čekaj, Čekaj me lopove, čekaj me. Neću na nogi. Nije na nogi da bega, nemate da bega ovde, nemate da mrtne korak.